Večerašnja autokolona u Nikšiću znači znak protesta prema onim političkim akterima koji žele da prekroje očiglednu izbornu volju građana Nikšića i Crne Gore, koja se desila i 30. augusta 2020. godine, ali i koja se desila na ovim posljednjim izborima. Jasno je svima da su građani Crne Gore glasali za to da Crnom Gorom vladaju one partije i oni ljudi koji su se borili protiv režima Mila Đukanovića u prethodnim godinama i decenijama. Ono što nam treba jeste da oni ljudi za koje građani Crne Gore koji su glasali za konačno za to da se do kraja rasformiraju te poluge demokratske partije socijalista, da ti ljudi sada predstavljaju da budu dio vlade Crne Gore i da naravno predstavnici srpskog naroda u Crnoj Gori budu dio vlade Crne Gore.